Evo, ovo je treće predavanje u sklopu projekta Interfoto. To je projekt ciklus predavanja o fotografiji. Danas će nam predavati profesorica Ana Perajica iz Splita. Tema predavanja je fotografsko istraživanje i opet se nalazimo u Akvariju. To je multi-art centar na kampusu koji u suradnji sa Kvadratom ostvarujemo program, znači Fotoklub Rijeka i Kvadrat. Biće predavanje o tome na koji način koristiti fotografiju kao metodsko analitičko sredstvo, a ne sredstvo izražavanja vlastitih subjektivnih doživljaja. Dakle, o znanstvenoj uporabi fotoaparata, odnosno fototehnologije, kako bi se istražili određeni fenomeni, ne samo u ovim egzaktnim znanostima poput prirodnih i tehničkih, već isto tako i humanističkim znanostima. Znači, na koji način pristupiti tehnologiji, koristiti je kako bi se moglo napraviti jedno istraživanje koje je fotografsko. Pa dobro, ima i makrofotografija, ovisi o tome što se radi. Dakle, ima o tome što je tu, na koji način se odabire oprema, na koji način se konstruiraju uvjeti, na koji način se kontroliraju uvjeti, o kojim parametrima treba voditi računa, dakle da to bude uistinu relevantan znanstveni eksperiment, odnosno da drži vodu u tom znanstvenom smislu i na koji način se mogu izvoditi zaključci, naravno putem observacije, isto tako na koji način softver se može obrađivati fotografije. Znači, koji programi su korisni iz prirodnih znanosti, za humanističke znanosti, koji mogu obrađivati veliku količinu vizualnih podataka. Jedna moja teza bila je da se uzorak čipke, koji se odnosi na dalmatinske čipke, može usporediti sa grafičkim prikazima u apstraktnim znanostima, primjerice geometriji i matematici. Ako je tako, tada se čipka može komputirati. To bi značilo da kad bi ja snimila puno fotografija dalmatinske čipke i dala kompjuteru, da bi kompjuter meni izbacio sve ostale varijante uzorka zbog toga što čipka nije ništa biološko, već je ona čista matematika. Jel vam to zvuči plauzibilno? Mislim, jel vam zvuči da bi se moglo? Dakle, sve moguće čipke koje smo našli na području Dalmacije stavimo u kompjuter, kompjuteru damo naredbu da generira sve preostale uzorke. I tada smo dobili i one koje nismo vidjeli čipke, dakle koje je neko mogao napraviti, jer kompjuter nam može izračunati koliko kombinacija može postojati iz određenih poteza kukicom. Kao što znamo, iglama, dalmatinska čipka plete se na jedan način, hvarska je različita, jedino lepoglavska na drugi, ova na treći, dakle postoje samo nekoliko poteza i ti potezi se spajaju. Da li je to moguće, ako je to moguće komputirati, s jedne strane sam kompjuter bi trebao biti vrlo inteligentno i kreativno stvorenje, ali može se, to bi značilo dakle da mi možemo doći do krajnjih rezultata svih mogućih dalmatinskih čipki. Odnosno da je čipka sama po sebi nešto što je jako blizu matematičkim znanostima. S druge strane, ukoliko uzorak čipke se može usporediti sa bilo kojim fotografskim prikazom u biologiji, čipka se može nadograđivati, ali njene varijante ne bi trebale biti predvidljive. Što znači, ako čipka, odnosno taj raster kojega smo mi snimili, podsjeća na nekakvu staničnu diobu, tada nećemo moći predvidjeti broj kombinacija zbog toga što broj kombinacije je vezan uz biološke uvjete, odnosno on je sam po sebi promjenjiv i odnosi se na život. Ako imamo dvije, ili jedno ili drugo, ili možda oboje, možemo reći da uzorak čipke je počivao na nekom intuitivnom znanju matematike kojim su čipkarice razvijale svoje kombinacije, odnosno da je uzorak čipke na neki način bio biološki, na drugi način vezan sa znanjem samih neukih čipkarica, odnosno one su znale kako nešto otprilike biološki se formira i na taj način su to stvarali. To je isto slično pretpostavci da ljudi su od uvijek znali prikazati kako recimo izgledaju neki ljudski organi, a nisu ih mogli recimo vidjeti. Što bi značilo da su oni bili svjesni realnosti vlastitog tijela bez da su imali direktan uvid u njih. To su te nekakve dvije različite mogućnosti.